Nalazimo se na mestu stare i odavno napuštene pruge koja je vodila od Sombora preko Bačkog Monoštra, Bezdana i Koluta do Bačkog Brega i državne granice. Na inicijativu grada Sombora i uz podršku Ministarstva saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture, u narednom periodu ova pruga biće zelena biciklistička staza koja će se pružati u potezu od oko 25 km i biće prva biciklistička staza ovolike dužine na našoj teritoriji. U cilju afirmacije kako Bačkog Podunavlja, tako i zaštite životne sredine, ovo je projekat od posebnog interesa kako za grad Sombor, tako i za nadležno ministarstvo.